Ovo je prva količina od 10.500 Pfizer vakcina. Do avgusta bi kroz EU for Health mehanizam trebalo stići ukupno 214.000 svake sedmice po dio. U maju ukupno 45.000. Za 13 miliona i 750 hiljada eura procijenjeno da možemo nabaviti oko 900 hiljada doza vakcina i kroz sistem Evropske unije. Ovo je prva isporuka, znači Pfizera od 213 hiljada. Očekujemo vrlo brzo sporazum za isporuku AstraZeneca. Evropski komesar za proširenje kaže da ovim vakcinama Evropska unija pokazuje da joj je stalo do regiona i Bosne i Hercegovine, najavljujući ukupno 650 hiljada vakcina za regiju. Zajedno s COVAX-om i ovim EU mehanizmom koji finansira Evropska unija planiramo osigurati više od milion doza vakcina za regiju. To je tek početak, jer zaista moramo osigurati vakcinaciju svih. Snažno smo uvjereni da naša sigurnost ovisi o sigurnosti cijelog okruženja. U konačnici više od 200.000 građana, onih koji žive u Austriji, imaju porodične veze sa Bosnom i Hercegovinom. Vodili smo se principom, niko nije siguran dok svi ne budu sigurni. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine kaže da bi tokom maja i juna u Bosnu i Hercegovinu trebalo stići oko 850.000 vakcina kroz različite mehanizme. Već sutra bi trebalo stići 80.000 vakcina iz Kine koje je ugovorila vlada Republike Srpske od ukupno 160.000. To je ono što nama vrlo važno da imamo kontinuitet u isporukama vakcine, da možemo zdravstveni radnici u Bosni i Hercegovini mogu planirati tu vakcinaciju i da prije jeseni u ljetnim danima kada se očekuje slabljenje COVID-19 da možemo da vakcinišemo veći broj građana. Vakcine koje su danas stigle bit će raspoređene prema modelu raspodjele onih koje su ranije stizale u našu zemlju. Federaciji 62%, Republici Srpskoj 38% i Brčko distriktu 2%.